Veliki pozdrav Techland Srbija tima i danas ćemo pričati o srpskoj horor igri po imenu Skon. Skon izgleda veoma potencijalno i nikad ne bi rekli da je napravila domaća firma. Municija je ograničena, igrač će pažljivo morati odlučiti kojim će bitkama prisustvovati, a koje će delove igre morati rešiti na neki drugi način. Igra bi trebala biti dostupna na tržištu kao PC ekskluziv tokom početka 2017. godine. Najveći problem je to što svi kopiraju jedni druge i prave igre bazirane na trendovima. Zato trenutno u razvoju postoje 2 ili 3 igre koje su kopije Konamijevog obustavljenog PTI-a, o kopijama Amnezije i da ne govorimo. Verovatno će biti i poneki gameplay, a možda i serijal ove domaće igre koja izgleda veoma zastrašujuće. Hvala na gledanju i srdačan pozdrav vam želi Techland Srbija tim, a vi uživajte u ovom traileru i sami procenite da li je vredno igrati ovu igru.